Nakon što je vlada odlučila da željeznice postanu holding, mali akcionari strahuju da bi moglo doći do umanjenja vrednosti njihovih akcija u ovom preduzeću. Mali akcionari Željeznica Republike Srpske strahuju da će nakon što je vlada donijela odluku da željeznice u buduće budu organizovane kao holding, njihove akcije izgubiti na vrijednosti, tvrde da bi na skupštini akcionara 7. maja trebalo da se raspravlja o pretvaranju duga u kapital, a da će vlada tako umanjiti vrijednost akcija. Prije nekoliko godina već je došlo do obaranja cijene akcija Željeznica, akcionari su i tada upozoravali da se vještački obara cijena akcija kako bi neko kupio akcije. Ovo je predviđeno, znači da oni nas isplate, a da nam ništa ne daju. Znači da nam oduzmu komplet akcije što smo imali, recimo meni su bili, imao sam 271.000 akcija, trebao sam dobiti 271.000 maraka. Sveli su to sada, da li će to biti na 1000 maraka, vidit ćemo. Iz Ministarstva saobraćaja nisu odgovorili na naša pitanja u vezi sa procesom restrukturiranja i cijenom akcija. Radnici Željeznica koji su imali sastanak sa upravom preduzeća nisu optimistični jer se priča o holdingu odjednom pojavila nakon godinu dana rada na stvaranju vertikalno integrisanog preduzeća. Generalno kad sad razmislimo s kojim problemima se susrećemo, to je upitno da li će biti sprovodivo. Znači, dolazi do priče o organizaciji 4 nova preduzeća, pravljenje statuta za ta preduzeća, podjela imovina na ta preduzeća i masu drugih stvari, znači traženje novih licenci, poništavanje ugovora, stvaranje novih, to je proces koji se ne može brzo završiti. Kako će se imovina dijeliti, koliko Željeznica ima imovine, šta će biti sa viškom radnika, da li će biti doškolovanja, prekvalifikacija, sve to. Na to su sve pitanja koja nemamo neke precizne odgovore, sve su to neki odgovori da će se to rješavati u hodu. Međutim, svjedoci smo da je i dalje proces kao ide i da će biti u ovoj godini završen. U sindikatima kažu da se još ne zna šta će biti sa malim akcionarima. Najavljena skupština akcionara Željeznica trebalo bi da bude održana 7. maja.